Centar za selektivno odlaganje otpada prvi ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. Građani Tuzle će moći na ovo mjesto odložiti staklenu ambalažu, plastiku, papir, karton, limenke kao i otpadne materije. Cilj je na ovaj način početi rješavati problem odlaganja tog otpada. Ovo je, kako navode iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla, samo početak onoga što će uslijediti u narednom periodu. U Bosni i Hercegovini nemamo, nažalost, određeni zakona koji regulišu upravljanje otpadom, ponestaje prostora za deponovanje, tako da u svakom slučaju ćemo morati nastaviti sa aktivnostima i ovo je početak i trudimo se da to proširimo i na druge dijelove naših grada. Prvi punkt otvoren je u neposrednoj blizini Panonskih jezera. Obzirom da svake godine tokom ljeta na ovom mjestu bude prikupljena velika količina otpada. Kako navode iz gradske uprave i komunalca, postepeno će se raditi i sa otvorenjima punktova ovakve vrste u mjesnim zajednicama. Želja je da se što više građana uključi u sam proces kako bi došlo do smanjenja proizvodnje otpada. Moramo imati sinergiju sa građanima za odvojeno prikupljanje otpada, tako da komunalac odmah na licu mjesta ne uzima u kontejneru sve ono što u kontejner stane, pa ga onda odvaja u svom postrojenju, nego unaprijed uzima odvojeno, što zavisi od građana. Mi već imamo određenih projekata koje radimo, to je završen projekat primarne selekcije otpada u školama, proširujemo na fakultete, na institucije, tako da evo, uglavnom nećemo se zaustaviti na ovom. Aktivnosti na projektu provodi, pored komunalca i Centar za ekologiju i energiju Tuzla, preduzeće Eko Život kao operator sistema za upravljanje ambalažom i ambalažnim otpadom u Federaciji BiH, a sve je podržala ambasada Švicarske u Bosni i Hercegovini i grad Tuzla. Vrijednost projekta je 150.000 konvertibilnih maraka, a pored otvaranja punktova podrazumijeva i edukaciju stanovništva o odlaganju otpada. Početak projekta reciklaže uljepšali su mališani iz tuzlanskih osnovnih škola, koji su kroz igrokaz prikazali na koji način odvajati otpad i brinuti o okolini.